Eselamu alejkum. Draga djeco, evo danas nastavljamo sa nastavom na daljinu i obradit ćemo dvije nastavne jedinice koje su blisko povezane. Pa smo ih i upisali kao jednu. Klasifikacija živih bića i drvo života. Ali kao i na svakom času, moramo najprije ponoviti prethodnu nastavnu jedinicu. Šta smo radili na prethodnom času? Ovo bi trebali vi da odgovorite, ali moram ja. Na prethodnom času bilo je riječi o postanku života na zemlji. Rekli smo da naučnici pretpostavljaju da je život na zemlji nastao prije oko 4,6 milijardi godina. Da je prvi život nastao u vodi i to najprije kao jednoćelijski organizmi bez organizovanog jedra koje smo nazvali prokarioti. Ovi organizmi su se hranili heterotrofno, odnosno koristili gotovu hranu. Kasnije su se pojavili autotrofni organizmi, odnosno organizmi koji su sposobni da vrše proces fotosinteze i u njoj od prostih neorganskih jedinjenja stvaraju složena organska jedinjenja. Usložnjavanjem pojavili su se i višećelijski organizmi. Zbog uvjeta na zemlji, posljednje su se pojavili kopneni organizmi. Kada? Formiranjem ozonskog omotača stvoreni su ti uvjeti za pojavu prvih kopnenih organizama, jer znamo da dio sunčeve svjetlosti ubija živu ćeliju, a od tog dijela štiti nas ozonski omotač. Veliku ulogu u životu na kopnu imalo je i formiranje spolnih ćelija i mogućnosti spolnog razmnožavanja. Na kopnu su se prvo pojavile mahovine i papratnice od biljaka i insekti od životinja. Posljednji se pojavljuju golo sjemenice i skriveno sjemenice, kao i ptice i sisari. Usložnjavanjem života ukazala se neophodnost njihove klasifikacije od strane naučnika. Pa ćemo mi danas govoriti o klasifikaciji živih bića i drvu života. Šta je drvo ili stablo života? Drvo ili stablo života je šematski prikaz srodstva jedinki. Na sljedećoj slici možete vidjeti porodično stablo. Svako od vas ima svoje rođake, bližnje ili daljnje. Roditelji, braća i sestre, pa onda amidže, tetke, i njihova djeca i tako dalje. Nauka koja se bavi proučavanjem razvoja živih bića i njihove srodnosti naziva se filogenija. Pa ovu definiciju možete i zapisati, pošto smo i do sada imali
praksu da definicije koje treba da naučite obavezno zapišete. Ovdje se možemo sada upoznati sa filogenijom na primjeru prednjih udova ili prednjih nogu. Tako kod pasa i mačaka, kojim pripada i lav, imamo šape za hodanje, odnosno dobro trčanje. Znamo zbog čega. Kod vodenih sisara, kitova, delfina, moževa i drugi, prednje noge služe za plivanje i u obliku su peraja. Ptice pretežno žive u zraku i zato su prednji udovi kod njih krila i služe za letenje. Majmuni žive po drveću. Prednje noge, odnosno stopala, im služe za hvatanje grana. Palac, kao što vidite, je suprotan svim ostalim prstima. Takva raznovrsnost uslovila je i neophodnost klasifikacije živih bića. Da li neko zna šta znači riječ klasifikacija? Pošto ste najvjerovatnije već pominjali. Klasifikacija predstavlja razvrstavanje predmeta ili bića po zajedničkim osobinama. Tako svi ste imali priliku da vidite kako su u biblioteci razvrstane knjige po naslovima ili po nekoj drugoj zajedničkoj osobini. Pa su na jednim policama romani, na drugim zbirke pjesama i tako dalje. Isto tako i živa bića možemo podijeliti po različitim kriterijumima. Najveća kategorija u razvrstavanju je carstvo, a najmanja vrsta. Šta je vrsta? To smo se upoznali prošle godine. Na osnovu građe ćelije sva živa bića dijelimo na prokariote, organizmi besorganizovanog jedra, i eukariote, organizme sa organizovanim jedrom. Na prvoj slici možete vidjeti bakterije, a na drugoj različite vrste eukariota. Pošto su novi pojmovi, zapišite šta su prokarioti i šta su eukarioti. Kao što možemo vidjeti, eukarioti su velika grupa živih bića. Pa i njih možemo podijeliti na carstva. I to carstvo protista, carstvo gljiva, carstvo biljaka i carstvo životinja. Carstvo protista spadaju jednoćelijski organizmi sa organizovanim jedrom, a kao primjer smo uzeli amebe, jednoćelijske alge i kvasce.
Ovi organizmi, pošto su nevidljivi golim okom, možete ih posmatrati pomoću mikroskopa. Carstvu gljiva spadaju buđi i pečurke, kao višećelijski organizmi koji se hrane heterotrofno i imaju osobine i biljaka i životinja. I ovo ste najvjerovatnije vidjeli. Ako zaboravimo parče hljeba, vremenom će doći do buđanja. Isto tako, ako ste boravili u prirodi, šumama, vidjeli ste različite vrste pečurki. Ovdje je pečurka koja se naziva muhara. Carstvo biljaka je nešto raznovrsnije i obuhvata mahovine. Kao primjer, jezda ima ih različitih. Ovdje je busenjača. Zatim paprati. Na slici je slatka paprat. Golo sjemenice. Ovdje vidite grančicu crnog bora sa ženskim i muškim šišarkama, odnosno češarima, i skriveno sjemenice. Kao primjer, ja sam uzeo jednu rijetku vrstu ljiljana koja raste uglavnom na većim nadmorskim visinama i najvjerovatnije nijeste imali prilike da je vidite, osim na fotografijama. Ovi organizmi, odnosno biljke, su sposobne da vrše proces fotosinteze, odnosno da se hrane autotrofno. I na kraju, carstvo životinja obuhvata višećelijske organizme koji se heterotrofno hrane i mogu aktivno da se kreću na osnovu svoje građe, odnosno prisustva ili odsustva kičme. Dijelimo ih na kičmenjake i beskičmenjake. Pa na prvoj slici imamo grupu kičmenjaka, a na drugoj grupu beskičmenjaka. Opet, kičmenjak je na osnovu njihove tjelesne temperature. Možemo podijeliti na toplokrvne kičmenjake, u koje spadaju ptice i sisari. Ovdje vidite jedno kuče i goluba. I hladnokrvne, u koje spadaju ribe, vodozemci i gmizavci. Ovdje vidite zelenbača, odnosno jednu vrstu guštera. Vjerovatnije ste imali prilike da se pitate šta radi gušter na kamenu. Pošto nema stalnu tjelesnu temperaturu, on mora da upija sunčevu energiju i tek onda da bude aktivan. Beskičmenjake možemo podijeliti na osnovu toga da li imaju noge ili ih nemaju. Kao primjer beskičmenjaka sa nogama možemo uzeti insekte kao najbrojnije i najstarije filogenetski životinje na kopnu. Ovdje, kao što prepoznajete,
imamo medonosnu pčelu. Beskičmenjaci bez nogu su različite vrste, odnosno grupe glista. Ovdje vidite kišnu glistu, a koju ste opet najvjerojatnije vidjeli. Ako ste pažljivo slušali, nadam se da ste dosta toga i zapamtili, ali ćemo ipak, kao što je metodička praksa i na časovima, pa i ovdje, ponoviti ukratko obrađenu nastavnu jedinicu. Na današnjem času bilo je riječi o klasifikaciji živih bića i drvu, odnosno stablu života. Šta je drvo života? Drvo života je šematski prikaz srodstva jedinki. U ovom slučaju uzeli smo primjer ljudske vrste, odnosno jednu djevojčicu i njene pretke, roditelje i tako dalje. Nauka koja se bavi proučavanjem razvoja živih bića i njihove srodnosti tokom vremena naziva se filogenija. Svaki organ ima svoju filogeniju. Mi smo kao primjer uzeli filogeniju prednjih nogu. Pa smo rekli da imamo kod porodice mačaka i pasa noge za hodanje u obliku šape. Kod vodenih sisara, kitova, delfina, morževa, noge su u obliku peraja. Kod ptica u obliku krila. Kod majmuna su specifične po tome što palac, odnosno jedan prst je u odnosu na sve ostale i mogu se hvatati za grane. Sva ta živa bića smo klasifikovali, odnosno izvršili njihovo razvrstavanje. Pa smo rekli da sam pojam klasifikacije predstavlja razvrstavanje predmeta, stvari ili živih bića na osnovu određenih osobina. Sva živa bića smo razvrstavali i rekli da najveća kategorija je carstvo, a najmanja vrsta. Prema građi ćelije, sva živa bića smo podijelili u prokariote i eukariote. Prokariote, organizme čije ćelije nemaju organizirano jedro, a ranije smo naučili da imaju jedro materijal, i eukariote, organizme sa organizovanim jedrom, odnosno čije ćelije imaju organizirano jedro. U eukariote spadaju carstva protista, gljiva, biljaka i životinja. Pa u carstvo protista spadaju amebe, neke vrste jednoćelijskih algi, kao što su modrozelene alge, i kvasci. U carstvo gljiva spadaju višećelijski organizmi, i to su buđi, a kao primjer smo vidjeli hljebnu buđ i pečurku muharu. Carstvo biljaka je nešto brojnije, pa se njegovo razvrstavanje tako radi. Pa imamo mahovine, paprati, golosjemenice i skrivenosjemenice. Carstvo životinja smo podijelili na osnovu toga da li posjeduju ili ne
kičmu, na kičmenjake i bez kičmenjake. A na osnovu tjelesne temperature, kičmenjake smo podijelili na toplokrvne i hladnokrvne. U toplokrvne smo rekli da spadaju ptice i sisari, a u hladnokrvne ribe, gmizavci i ptice. Beskičmenjake smo podijelili na osnovu toga da li posjeduju ili ne noge, na beskičmenjake sa nogama i beskičmenjake bez nogu i kao primjere uzimali medonosnu pčelu i kišnu glistu. I na kraju imate domaći zadatak i to će se sastojati iz dva dijela. Prvi, da nacrtate svoje porodično stablo, da se malo raspitate i upoznate svoje pretke. I drugo, da nacrtate drvo života živih bića, odnosno rezime današnje nastavne jedinice. Eselamu alejkum, draga djeco, pa se vidimo na sljedećem predavanju.